U sportskoj dvorani Mladost održan je 19. međunarodni karate Shodan Cup 2017, na kojem je učestvovalo više od 400 sportista. Među učesnicima bili su i klubovi našeg grada Rudar Celpak, Budoka, Kozarac i domaćin Shodan, koji je osvojio najviše medalja, 9 zlatnih, 5 srebrnih i 18 bronzanih. Prvo mjesto osvojili su takmičari Džiona iz Bihaća, drugi su bili karatisti Banja Luke, a treći Niten iz Gradiške. Najbolji takmičar je Luka Pjanić iz karate kluba Banja Luka, a najbolja takmičarka Emina Bećirpašić iz karate kluba Džion Bihać. Uspjeh prijedorskog Shodana sa zadovoljstvom su prokomentarisali Maja Jelčić i Marko Stanić. Ja sam Maja Jelčić, treniram karate 8 godina. Ovo takmičenje mi je veoma bitno zbog državnog prvenstva koje će se održati u Mostaru 30. septembra. Ja sam Marko Stanić iz karate kluba Shodan Prijedor. Uglavnom, učešće na ovom takmičenju predstavlja jednu veliku stvar zašto se ovo održava u našem gradu. Ovo je jedan od dražih turnira. Prilikom svečanog otvaranja Rajko Vučićević je uručio plakete za poseban doprinos za razvoj karate kluba Shodan gradonačelniku Prijedora Milenku Đakoviću, direktoru Nacionalnog parka Kozara Draganu Romčeviću i ministru uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Lejli Rešić. Grad Prijedor je domaćin 39 klubova, preko 400 sportista koji su došli širom Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Slovenije. Naš klub je ponosan što može da organizuje ovakvu manifestaciju. Uz pomoć gradonačelnika i gradske uprave grada Prijedora, mi smo to mogli da odradimo, uz njihovu pomoć ne bismo mogli to da odradimo. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković, otvarajući takmičenje, istakao je da je ovo jedna u nizu međunarodnih sportskih manifestacija koju podržava grad Prijedor. Mi u gradskoj upravi se radujemo kad djeca se bave sportom, jer tako izrastaju zdrave ličnosti. Iz ličnog iskustva znam da gotovo nijedno dijete koje se bavilo aktivno sportom nije izraslo u nezrelu ličnost, već to su sve porodični ljudi, budući dobri domaćini, i mi smo ponosni što možemo pomoći razvoj sporta u gradu Prijedoru, kao i druge sportove, tako i karate sport, jer zaista je zadovoljstvo vidjeti ove mlade ljude koji svoju vještinu pokazuju na strunjačama, i ja stalno tvrdim da su svi oni pobjednici, svi koji se bave sportom, a jedino oni koji su za nijansu bolji budu proglašeni pobjednicima. Karate klubu Shodan u očekivanju 20. jubilarnog kupa upućene su pohvale za dobru organizaciju takmičenja.